Dok je Tito bio živ, dobro se i živjelo. Šta? Ko? Pa taj menju odela i cipelice tri put dnevno, je. Imao voz, brod, avion. Imao 100 vila. Da malko prilegne. To neko mora da plati, prijatelju. I debelo da plati. I platili smo. On pije viski. Pored ovakvog blaga ovde. Kako da veruješ čoveku koji umjesto rakije pije viski? Kako ona pesmica iz škole? Tata voli mamu, Tito, tatu. Kako je to bilo? Tata voli, ne, mama. Tata, tata se voli puno, mama se voli više, a Tito se voli... Tito se voli puno i više. Učili me da volim nekog, ne znam ni ko je, ni odakle je. Treba da volim više Tita od moje majke bis. Pepe, pepe.